Sa crvenim ružama i slikama tragično stradalih, Đorđe Mašnića i njegovog sina Vuka, tačno u podne okupili su se članovi njihove porodice, prijatelji i građani ispred zgrade Višeg tužilaštva u Podgorici, gdje su poslali poruku da će istrajati u tome da se utvrdi istina o pogibiji njihovih najmilijih. Borba za istinu razlog je bio da Višem tužilaštvu dostave 6 zahtjeva. Da se tačno utvrdi vrijeme saobraćajne nesreće, samim tim i uslovi koji su vladali u vrijeme saobraćajne nesreće, a ne kada su pronađeni, jer vam je poznato da su nastradali mnogo ranije nego što su pronađeni. I tražimo od Višeg državnog tužilaštva da preuzme predmet od osnovnog državnog tužilaštva iz razloga što smo mi podijeli krivičnu prijavu protiv firme koja je radila put na toj dionici, protiv odgovornih lica u pravnom licu i protiv nadležnog organa koji vrši nadzor nad radovima na putu. Ako se ovi zahtjevi ispune, kažu, doći će do dokaza koji će rasvijetliti kako je 6. jula ove godine na magistralnom putu Nikšić-Plužine došlo do tragične nesreće. Đorđe i Vuk stradali su na dijelu puta na kom nije bilo svjetlosne signalizacije, iako su u toku bili radovi. Da je taj put bio u katastrofalnom stanju, samo se čekalo da neko pogine. Asfalt je bio skinut, nepropisno. Ostavljeni su tragovi, gdje ne može da se koči. Čisto ih je ponio asfalt. Traže da nadležni preduzmu sve kako se tragedija izazvana tuđim nemarom više nikome ne ponovi. Mi smo danas tu jer mi ne možemo vratiti Vuka i Đorđija. Naše uspomene su tu. Naše uspomene su tu. Naša sreća i opomena da se nikome ne dogodi. Ja vas zato kumim, a neću vas moliti da pazite svoje najmilije, da se savjesno ponašate i vi koji ste nam ovo priredili. Ne želimo vam zlo, već da vam djeca u miru i ljubavi svoje naraštaje dočekuju. Tuga i bijes se smjenjuju, a na kraju ostaje samo tuga. Zbog tuge ni Vukova majka, a Đorđeva supruga, nije izdržala kraj mirnog okupljanja. Nakon što su njena djeca dala izjave medijima, ona se osvijestila ispred zgrade tužilaštva. Njen sin Nedjeljko pozvao je hitnu pomoć, a onda vidno uznemiren i rekao da je prilikom prijavljivanja okupljanja tražio da medicinska ekipa bude prisutna, ali da mu nisu izašli u susret.